Obnove suđenja Novaku Đukiću osuđenom za zločin na Tuzlanskoj kapi neće biti. Apelacijono vijeće odbacilo je zahtjev odbrane ističući da će se u buduće raspravljati samo o visini kazne za pravosnažno osuđeno generala. Kako javlja Justice Report, odbrana Novaka Đukića koji je pušten sa izdržavanja zatvorske kazne zbog pogrešne primjene zakona, zatražila je izuzeće sudskog vijeća i prijedsjednice suda Bosne i Hercegovine, zbog čega je odgođeno iznošenje žalbi. Naime, pred vijećem apelacijonog odjeljenja Suda Bosne i Hercegovine bilo je planirano da budu iznesene žalbe nakon što je Ustavni sud ukinuo presudu kojom je Đukić osuđen na 25 godina zatvora zbog zločina na Tuzlanskoj kapiji, jer je utvrdio da je u njegovom slučaju umjesto krivičnog zakona Bosne i Hercegovine trebao biti primjenjen krivični zakon bivše Jugoslavije. Duško Tomić, branilac optuženog Đukića, zatražio je od sudskog vijeća da ukine prvostepenu presudu i provede dokaz dokazni postupak. Vijeću se obratio i optuženi kazavši kako on želi dati doprinos da se zbog žrtava, porodica stradalih ali i budućnosti Bosne i Hercegovine utvrdi istina o događajima na Tuzlanskoj kapi. Sudsko vijeće je nakon kratkog vijećanja saopštilo da neće odlučivati o krivici optuženog, već samo o krivično pravnoj sankciji, te odbilo prijedlog odbrane za odgađanjem ročišta, nakon čega je glavni branilac Tomić napustio sudnicu. Nakon što je branilac Ivošević zatražio izuzeće vijeća i predsjednice Krešo, predsjedavajući apelacijonog vijeća Dragomir Vukoje prekinuo je ročište dok se na sjednici ne odluči o ovim zahtjevima. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine na početku je kazalo da ostaje kod žalbe koju je ranije iznijelo na prvostepenu presudu. Đukić je proglašen krivim da je kao komandant taktičke grupe Ozren Vojske Republike Srpske 25. maja 1995. godine naredio artiljerijskom vodu da iz topova granatira grad Tuzlu. Više artiljerijskih projektila pogodilo je centar grada zvani Kapija i usmrtilo 71 osobu.